Slušate vesti Til radija. Intenzivni radovi u gradskoj opštini Kostolac na svakom su koraku. Gradonačelnik grada Požarevca Bane Spasović zajedno sa predsjednikom gradske opštine Kostolac Seđom Krstanovskim i saradnicima obišli su u sredu 3. jula završne radove na asfaltiranju tri ulice u Klenovniku, a vrednost ovih radova je oko 8 miliona dinara. U toku je realizacija projekta kišna kanalizacija i bujične vode, također u Klenovniku. Trenutno se rade kišni slivnici za prikupljanje atmosferskih voda, a u narednom periodu uradit će se i kišni kolektor kako bi se sprečilo dalje plavljenje ovog naselja, rekao je gradonačelnik grada Požarevca Bane Spasović. Trenutno su u pitanju tri ulice, asfaltiranje negde u vrednosti preko 8 miliona dinara. To je ono naše obećanje da radimo svuda, da je rebalans i budžet uravnotežen i da smo itekako dobro razmislili prilikom planiranja budžeta i rebalansa da ta sredstva raspodelimo uravnoteženo po celoj teritoriji, naročito itekako gledamo i gradsku opštinu Kostolac da nastavi sa intenzivnim razvojem kao što je bilo prethodnih 2-3 godine. Ovdje se također izvodi jedan od najvažnijih projekata u ovom delu kapitalne investicije, u pitanju je kišna kanalizacija. Ovaj kraj je imao velike probleme i 2014. i 2015. godine sa plavljenjem upravo zbog konfiguracije terena i ovih delova brda gdje se slivala velika količina vode. Rade se kišni slivnici za prikupljanje tih atmosferskih voda, radit će se i sabirnik, kako je rečeno, za kišni taj kolektor, da tako nazovemo, koji će upravo sprečiti dalje plavljenje ovog mesta. Ovo je prva faza, očekuje se i druga faza tih radova i nadamo se da ćemo tokom već ove i sljedeće godine zaštititi ovo mesto upravo tih obilnih kišnih padavina. I to je jedan projekat koji mi zapravo radimo na celoj teritoriji grada Požarevca, o čemu smo već više puta pričali sa kolektorom za prikupljanje atmosferskih voda u Požarevcu, takozvana je južna i severna faza sa rekonstrukcijom i izgradnjom nove kišne kanalizacije, jer poznato je da i u Požarevcu nema u centru same kišne kanalizacije, ali također radimo i kišnu kanalizaciju, kao što vidite i u seoskim naseljima, tamo gdje je itekako potrebno. Ovo mesto ima sasvim zadovoljavajući komunalnu infrastrukturu, vodovod, ima znači grejanje, toplifikaciju. Sada radimo kišnu kanalizaciju i ovo je primjer jednog mesta gdje se radi vrlo planski i mislim da ćemo nastaviti sa tim radovima, posebno na teritoriji gradske opštine Kostolac, sa razvojem ovakve putne mreže i podzemne komunalne infrastrukture. Slušali ste vesti Stil radija.